Zamena fasadne stolarije u svim učionicama i hodniku na prvom i drugom spratu predstavlja samo prvu fazu rekonstrukcije u trgovinsko-ugostiteljskoj školi Toza Dragović. Prema rečima direktorke ove obrazovne ustanove, Ljubice Bašić, stolarija je bila u očajnom stanju, jer ništa nije menjano još od 1964. godine. Nakon sprovedene javne nabavke, izvođači radova su kompletan posao završili u rekordnom roku od samo 5 dana. Ovo će pre svega uticati na bezbednost i poboljšanje svih uslova rada zbog toga što naša stolarija je bila u fazi da prozori nisu mogli da se otvore leti, a ove zime nisu mogli da se zatvore jer je toliko bilo narušeno drvo da je to zaista bilo neprimereno bilo kakvim uslovima rada. Sada će uslovi rada za učenike i nastavnike biti izuzetni. Pomoćnik ministra prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Ljubiša Antonijević kaže da su u oči početka grejne sezone završeni samo najneophodniji poslovi. U drugoj fazi vidit ćemo kakvi su radovi još potrebni na uređenju enterijera, zameni vrata, sređivanju zidova i instalacija, pa će se u dogovoru sa predstavnicima grada dodatna sredstva planirati za 2016. kako bi se škola u kojoj godinama unazad ništa nije ulagano dovela u pristojno stanje, objašnjava Antonijević. Dom učenika koji nam je tu u komšiluku je u okviru projekta CEBI, također i Svetske banke naše kredita, predviđen za proširenje kapaciteta i od proleta kada smo došli da obiđemo kada su izabrani izvođači radova, oni su uvedeni u posao, imaju rok po zakonu da završe taj posao, danas ćemo vidjeti kako teku pre svega ti radovi. Što se tiče osnovne škole Svetozar Marković, ona je pored ove ugostiteljske škole bila u škola gde je bilo neophodno intervenisati i tu su bili vrlo, vrlo specifični uslovi jer su dečiji prostori bili, dečija školska sala je bila pretvorena u učionice, što je urađeno pre nekih 10 godina van svih dozvola i saglasnosti. Bilo je ugroženo i nastav, održavanje nastave fizičkog. Nadležni podsjeća da je grad Kragujevac, zahvaljujući kreditu, uspeo da odblokira račune svih osnovnih i srednjih škola, čime su se konačno stvorili uslovi za kontinuirano investiciono održavanje, ali i nova ulaganja. Sada praktično ministarstvo može da ulaže u sve škole. Lokalna samouprava je uložila ogromne napore da u prethodno 2-3 meseca odblokira apsolutno sve račune svih i osnovnih i srednjih škola, tako da u tom smislu se stvorili uslovi da i republička sredstva ulaze u finansiranje svih investicionih projekata za sve škole. Za sada su tu Tuš, tu je škola prva tehnička, konkretno u ovom paketu zajedno sa ovom školom Tuš ići će i škola Svetozar Marković gde je učešće ministarstva u iznosu od 5 miliona, a lokalne samouprave oko 25 miliona. Kako je najavljeno, osnovna škola Moma Stanojlović već je u planu Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Ova obrazovna ustanova biće potpuno rekonstruisana i renovirana od podruma preko prozora, stolarije, grejanja i osvjetljenja pa do krova, po svim parametrima energetske efikasnosti. Vrednost investicije procijenjena je na više od 250.000 evra.